Kotizacija za učestvovanje na Svetosavskom turniru iznosila je 150 konvertibilnih maraka, a timovi su organizovani u takozvanom formatu 4+1. Predstavnik ekipe Sokolovi Marko Tešanović rekao je da njegova ekipa već nekoliko godina nastupa na ovom turniru i da su utisci koji igrači ponesu sa turnira svake godine bolji. Pa evo, već nekoliko godina unazad moja ekipa je učesnik ovog turnira i zaista imamo samo lijepe utiske. Iz godine u godinu vidi se da se radi izuzetno na kvalitetu i na samo poboljšanju ovog turnira. Ništa manje ne očekujem ni ove godine. Malo je taj EOF bio, da kažem, uzrok što se ovo odgodilo. Pa možda i ove godine čini mi se da ima 9 ekipa, ali onako kako sam čuo, to su sam krem futsala i sve dobri igrači, tako da vjerujem da će ovaj turnir onako biti prikazan u najboljem svjetlu kako je bilo svih ovih prethodnih godina. S obzirom na to da su prvenstvo u malom fudbalu već počela, mi smo zadovoljni odzivom, rekao je predsjednik organizacionog odbora Svetosavskog turnira Siniša Lasica, istakavši da će Svetosavski turnir sljedeće godine biti spektakularniji i da će Paljani uživati. Pa imamo ekipa iz donjeg dijela grada, imamo jednu ekipu iz federacije, jednu ekipu sa Sokolca i par ekipa sa Pala, što je nama izuzetno drago da je to jedna šarolike su grupe, nije lokalni, da kažem, lokalni turnir, ipak je ovo turnir koji ima svoju tradiciju, a neću otkrivati tajne za iduću godinu šta pripremamo kao lokalna zajednica, načelnik i svi odbornici, odnosno skupština, šta pripremamo za iduću godinu, da iznenadimo i učesnike pozitivno, a i gledalce. Načelnik opštine Pale Boško Jugović svečano je otvorio turnir u futsalu, zaželivši takmičarima uspjeh, a gledaocima uživanje u atraktivnim potezima i uzbudljivoj igri fudbalera. Napravili smo mali pomak vremenski zbog održavanja EOF-a, ali nadam se da to takmičarima neće smetati. Večeras imamo prvu utakmicu i ovih narednih nekoliko dana ćemo vjerovatno uspjeti da završimo kada ćemo uz finale prirediti proglašenje sportiste godine za sportiste iz 2018. godinu i opština Pale je tradicionalno pokrovitelj ukupne ove priče i naravno bit će ako Bog daje u budućnosti. Na Svetosavskom turniru u malom fudbalu nastupit će 9 ekipa podijeljenih u dvije grupe. Nagrada za pobjednika turnira bit će 3000 konvertibilnih maraka, a za drugoplasirane 1000 konvertibilnih maraka. Finalna utakmica bit će odigrana u utorak 5. marta, kada će biti dodijeljeno priznanje za sportistu godine opštine Pale.